ramazanskom programu imali smo priliku ugostiti predsjednika Međlisa Islamske zajednice Envera Efendiju Eminovića i sekretara Međlisa i koordinatora škole Kur'ana Časnog u Tutinu Omera Efendiju Đondića. Razgovarali su o raznim temama, uključujući školu Kur'ana Časnog, džamije, vakufske kuhinje, zikr, zekijat, kao i druga važna pitanja. Omer Efendija Đondić ističe vrijednost škole Kur'ana Časnog u Tutinu. Imamo jedan kontinuitet u broju djeca i polaznika i na tome neizmjerno Allahu uzvišenom zahvaljujem, jer imamo oko 170 polaznika koji redovito pohađaju nastavu u školi Kur'ana i gdje se škola, odnosno časovi u školi Kur'ana odvijaju tokom cijele hefte, to jest 6 puta u toku hefte ili nedjele. Ono što je također značajno spomenuti za školu Kur'ana Časnog u Tutinu jeste da imamo već jednog vrlo ozbiljnog potencijalnog kandidata za titulu hafiza, jednog momka srednjoškolca koji već zna punih 20 džuzeva na pamet. Imamo nekoliko polaznika koji znaju blizu 10 džuzeva na pamet, nekoliko koji znaju 5 i tako dalje i tako dalje. Dakle, rezultati su vidljivi i hvala Allahu Đelešanu, bit će ih još puno. Htjela bih vas pitati još samo kada već ste predstavili tako uspješno školu Kur'ana Časnog, da li organizirate neka takmičenja, da li imate neke novine povodom toga ili najavljujete? Naravno, škola Kur'ana Časnog jeste svetionik, jedan poseban dragulj koji je zasigurno Allah uzvišeni podario narodu Sandžaka. Često bivam i pristrasan kada hvalim ovu instituciju, ali je doista tako. Škola Kur'ana Časnog je i na nivou Sandžaka i također i u Tutinu, odradila neke projekte koji su historijski, koji se nikada prije škole Kur'ana nisu dešavali. Naravno, imali smo upravo u ovoj školskoj godini vrlo uspješan projekat organiziranja takmičenja za polaznike škole Kur'ana Časnog, gdje je učestvalo blizu 150 polaznika, a svakako škola Kur'ana, ako se apostrofiramo na odjeljenje u Tutinu, je postavilo neke parametre organiziranja koje još uvijek niko nije uspio dostići, poput organiziranja noćnog namaza na gradskom trgu i mnogih drugih kvalitetnih projekata i manifestacija. Enver Efendija Eminović istakao vrijednost sadake u mjesecu Ramazanu. Pa sadaka je opšte poznato da ima svoju vrijednost od uvijek, još iz vremena Božjih poslanika Muhameda alejhi selam, a samim tim i tokom cijelog našeg života, bez obzira na mjesec Mubarek Ramazan i Šerif, bez Ramazana sadaka ima svoju vrijednost, a posebno kao i svako drugo dijelo u mjesecu Ramazanu ima tu svoju višestruki značaj. Zaista sadaka ne može biti bezvrijedna. Ma koliko da je mala sadaka, najvažnije je da je ona trajna, da je ona u kontinuitetu, da je uvijek prisutna u nama, da mi vodimo brigu o toj sadaki, da ta sadaka bude uvijek prisutna kod nas, u našoj sredini, u našem džematu, u našoj porodici itd. Kako kažu, budući da je ovo mjesec Kur'ana, mjesec oprosta, treba intenzivirati druženje sa Allahovom knjigom.